taj događaj treba svi da upoznamo. Kako se to desilo? Šta se zbivalo? Pa je nastala ova zemlja? Kako je to Allah Đelešanuhu stvorio nebo? Kako je dao da sve postoji što vidimo na ovome svijetu? Kako je to sve počelo? Kako je Allah dao da raste, da se razvija i da umire na kraju? Kao što znate, Allah Đelešanuhu je postojao od uvijek. Postoji od uvijek i živjeće za uvijek. I Allah nikada ne umire. Niti se Allah Đelešanuhu može ikada umoriti. Niti on ikada spava. Njega zovemo Allahom zato što je on jedini Bog. Jedini taj koji stvara, koji daje život. I niko drugi ne može dati život osim on. Ni jedan čovjek, ni jedna nauka, niko nije mogao, niti će ikada moći stvoriti živo biće. Jedini koji stvara, to je ko? To je Allah Đelešanuhu, naš uzvišeni gospodar, koji nam želi svako dobro. Rekli smo da je on oduvijek bio i da je postojao u vremenu kada nije bilo ni zemlje, ni neba, ni ovih zvijezda, ni planina, ni planeta, ni mjeseca, ni sunca. Tada je Allah Đelešanuhu postojao. Jer on je prvi i on je najmoćniji. Kako je on to zemlju i nebesa stvorio? Kaže Allah Đelešanuhu, a ono što je on rekao, to se nalazi u kojoj knjizi? To se nalazi u uzvišenoj Allahovoj knjizi koja se zove Kur'an. Ima Allahovih riječi koje se nalaze i u drugim Božjim knjigama. U kojim? U Tevratu, u Inđilu i Zeburu, koje je Allah Đelešanuhu objavio i dao poslanicima prije Muhammeda alejhissalatu vesselam. Ali jedino što je do danas sačuvano, kako je objavljeno od Allaha, to se nalazi u Kur'anu. U drugo su ljudi nešto ubacili i iz drugog su nešto izbacili, promijenili. Jedino što je sačuvano, to je u Kur'anu. Kaže nam Allah Đelešanuhu: ثُمَّ اسْتَوَى إِلَى السَّمَاءِ وَهِيَ دُخَانٌ. Allah se uzvisio, Allah uzvišeni, uzvisio se nad nebesima. Kakva su tada u to vrijeme, prije hiljadu i hiljadu i hiljadu i hiljadu godina, kakva su tada nebesa izgledala? وَهِيَ دُخَانٌ. Nebesa su izgledala ovako. To je bila samo prašina i dim i ništa drugo. Nije bilo zemlje, niti je bilo oblaka, niti je bilo sunca, niti je bilo mjeseca, niti je bilo ljudi. Nije bilo ničega što danas vidimo na ovome svijetu. U to vrijeme Allah nam kaže da sve ovo je bila samo prašina i dim. Zatim je Allah Đelešanuhu dao da se ova prašina i dim koja je bila u kosmosu, koju možete da zamislite kada je velika magla, nešto slično tome, ili u pustinji kad se digne ona prašina, zatim se to počelo skupljati i skupljati, sastavljati, približavati jedno drugome, izgušnjavati. Allah je naredio da tako bude. Nije samo po sebi. Jer ništa ne može biti samo po sebi. Sve to Allah određuje. I šta se desilo? Allah je dao da se to toliko sakupi i toliko pribije jedno uz drugo, toliko zbije, da je nakon toga
došlo do jedne eksplozije. Zbilo se i onda eksplodiralo. Onda se rastavilo. Enne semavati wal arda kaneta retkan fefetaknahuma. U vrijeme kada su nebesa i zemlja, kada su bili jedna jedinstvena materija, pa je to Allah Dželešanuhu rastavio. I onda užarena tijela su postojala, koja su nastala od te eksplozije, od rastavljanja te jedinstvene materije. Nastaje sunce, nastaju zvijezde, nastaje i ova naša zemlja. Ali kakva je ova naša zemlja izgledala prije nego što je postala ovakva? Zna li neko od vas kakva je ona bila? Reci nam. Već je bila pražina, pa se zbila i onda eksplodirala. Nakon te eksplozije, kakva je zemlja bila? Užarena je bila, kao jedna užarena baklja. Sama vatra. Na njoj ne može se živjeti. Takva zemlja. Ko što vidite, voda, kada se stavi na vatru da vrije, tako je kamenje, ta lava, koja se naziva ono što izađe sada iz zemlje, ta užarena masa od koje, kada se ohladi, postaje kamenje, takva je zemlja bila. I nije mogao biti život tada moguć. Zatim Allah Jelšanuhu dadne da se počinje to hladiti i hladiti. Ta zemlja. I hladi se godinama i godinama. Sve dok se nije oformilo ovo kopno koje danas vidimo. Allah Jelešanuhu daje da padne kiša. Nije u to vrijeme kada je bila zemlja užarena masa, nije tada bilo kiše niti vode. Ali Allah stvara kišu. Dadne da pada kiša. I šta se dešava? Onda dadne da izvori izađu, da voda izađe na kopno, da izađe na ovu zemlju. Onda dadne da počne rasti bilje, raznovrsno drveće, ono drveće koje danas ne postoji, drveće koje je bilo ogromno, jer u to vrijeme sve je bilo puno veće. Allah Dželešanuhu daje isto tako, stvarajući tu zemlju, znate li šta stvara Allah Dželešanuhu? Stvara ova brda i ove planine. Zašto to stvara i kako ih stvara? Ko to zna? Zna Allah Dželešanuhu koji nam je u Kur'anu rekao da je stvorio planine da čuvaju ovu zemlju. Jer ova zemlja je kakvog oblika? Kruglog oblika. I ona, da li ona stoji ili se kreće? Zemlja se kreće. I to njeno kretanje. Ko pokreće zemlju? Koja to materija? Ima li benzina u zemlji da se pokreće ta zemlja? Ima li motora da se pokreće? Ali ko pokreće tu zemlju? Allah Dželešanuhu. I ta zemlja, kad se kreće, mi vidimo kola kad idu, avion kad leti, vidimo da se drma. Da nije to 100% stabilno. A ova zemlja je li stabilna? Jeste, mirna, a ona se kreće. Kako je ona mirna, a kreće se? Zato što je Allah stvorio planine. Dao da izniknu planine, da budu tačno na određenim mjestima. I oni čuvaju zemlju, da se zemlja ne trese prilikom svoga kretanja oko sunca. I zemlja je mirna. Inače, da se zemlja trese, ne bismo mogli naveče zaspati, ne bismo mogli hodati, ne bismo mogli jest kako treba, niti išta u svome životu raditi. Dakle, te planine učvršuju zemlju.
čvrsti stubovi koji čuvaju da se zemlja ne trese. Zatim šta je Allah Đelešanuhu još dao da postoji na ovoj zemlji? Dao je da postoji ovaj zrak. Šta je to zrak? To je vazduh koji mi udišemo i koji koristimo u našem životu. A zašto je Allah Đelešanuhu dao taj zrak i vazduh da bude? Da nas štiti. Da štiti nas, ljude i sve što živi na ovoj zemlji. Jer zemlja, rekao smo da se kreće. A šta nam je dokaz da se zemlja kreće? وَكُلُّنْ فِي فَلَكِنْ يَسْبَحُونَ Dokaz da se zemlja kreće jeste to što Allah kaže. Sve u kosmosu plovi, sve se kreće. A ima li iko da govori da više i da bolje istinu govori od Allaha Đelešanuhu? Allah istinu govori i kaže sve se kreće u kosmosu. Zemlja krećući se kroz tu vasionu oko sunca nailazi na različite predmete, na dijelove kamenja koji su se odvojili, stijene koje su se odvojile od drugih planeta ili zvijezda. I to kamenje ogromno koje leti kroz vasionu, kada dođe do zemlje, šta mislite kako bi mi mogli živjeti? Kad bi svaki dan neko ginuo od to kamenja koje pada na zemlju? Da se bojimo kad će nas zadesiti to? Allah je dao taj vazduh. I kada taj predmet uniđe u taj vazdušni omotač, a čuli ste za to da ima oko zemlje taj vazdušni omotač, kad uniđe to kamenje, ono bude spaljeno. Allah je učinio taj vazdušni omotač da bude zaštita zemlji. Da čuva zemlju. Šta je još dao? Dao je da nas čuva, da bude zaštita od čega? Ko će mi reći? Od zraka. Od različitih vrsta svjetlosti koja dolazi na ovu zemlju. Vi znate, ima takve svjetlosti, kada dođe do ljudskog tijela, da ljudsko tijelo oboli. Jeste li čuli za takvu svjetlost? Imaju različite bombe, koje zovu atomska bomba, koje zovu nuklearna, koju zovu ovako ili onako. Ta svjetlost ubija, to zračenje ubija. Allah je dao da ima taj omotač oko zemlje koji štiti ljude i sve što živi na zemlji da to zračenje i te različite zrake da ne mogu uništiti naše tijelo. I onda šta je još Allah Đelešanuhu dao na ovome svijetu? Stvara čovjeka i to u kakvom obliku? U najljepšem obliku. Onako kako može biti najljepše i najbolje. Ko je to učinio? Uzvišen je Allah Đelešanu, za koga smo rekli da je sve stvorio i sve stvara. I niko ne može stvoriti osim njega. Vidite gdje nam je nos dao. A gdje oči, a gdje usta. Da je dao nos na leđima, a usta na nogama. Kako bi to izgledalo? Bi to bilo ružno? Svakako. Da neko od nas tako ima, smijali mu se i bilo bi ružno i ne bi izgledalo kako treba, ne bi bilo lijepo. A Allah Đelešanuhu nam kaže u Kur'anu, لَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنْسَانَ فِي أَحْسَنِ تَقْوِيمٍ Stvorili smo čovjeka u kakvom obliku? U najljepšem obliku. Vidite kakvog je oblika majmun? Vidite kakvog je oblika pas, kakvog su oblika različite životinje, a kakvog je oblika čovjeka. Najljepšeg oblika, jer je Allah Đelešanuhu stvorio čovjeka i počastio ga. Stvorio čovjeka i učinio ga da bude častan. Da ima svoju posebnu vrijednost i da se razlikuje od drugih Allahovih stvorenja, a to jeste životinja.
Po čemu se još čovjek razlikuje od životinja? Po mozgu i po pameti. Razlika je između mozga i pameti. Ima ljudi koji imaju mozak, ali ne imaju pameti. Ima životinja koje imaju mozak, ali životinje nemaju te mogućnosti razmišljanja. Iako imaju, šta životinje imaju? Imaju instinkt. A znate šta je instinkt? To je ono što je Allah Đelešanuhu naredio životinjama i u njima odredio da tako moraju raditi. I svaka životinja tačno zna šta mora da radi. Uzmimo mi kao ljudi. Jesmo li mi pametni? Neki jesmo, neki nismo pametni. Je li tako ili nije? Jesmo svi ljudi pametni? Nisu, ima ih koji nisu pametni. Koji nisu pametni ljudi? Koji ne vjeruju. Koji kaže ja ne vjerujem Allaha, ne priznajem, ne volim Allaha. Toga koji mi je sve dao, koji me je stvorio i sve ostalo, učinio dobra za mene. Jesu ti ljudi pametni? Ne mogu biti pametni. Ti pametni ljudi koji mogu razmišljati svojim mozgom. Da li ti ljudi mogu napraviti med? Ne mogu. A mi pametni kažemo. A ne možemo med napraviti. A ko pravi med? Pčela. Pa jesmo li mi pametni ili je pčela pametnija? Mi. Kažemo da smo pametni. Ali ta pčela koja pravi med i proizvodi med, kažemo za nju, mi smo pametni od nje. Ali pored toga što smo pametni od pčele, ne možemo da napravimo med. Kako to? Zato što je Allah Đelešanu učinio i stvorio pčelu i naredio joj kako treba da radi i kako će proizvoditi to. Pčela ne proizvodi med svojom pameću, nego kako? Allahovom odredbom. Allah joj naredi i kaže, odlazi. To je naredba svim pčelama. Tačno one to znaju. Idi i kupi sa toga cvijeća ono od čega se proizvodi med. I onda ona ide i sakuplja i donosi svoju košnicu i tu se proizvodi i pravi med. Kako je to Allah učinio? A ko koristi taj med najviše? Je li pčela ili ljudi? Ljudi! Dakle, ta pčela nama služi. A zna li ona da nama služi? A znamo li mi da ona nama služi? Znamo. I kome treba da zahvalimo za to? Je li pčeli ili Allahu? Allahu se zahvaljuje, jer je Allah taj koji je dao pčeli da proizvodi med. Krava. Je li krava svjesna da ona proizvodi mlijeko? Nije svjesna. Ona ne može sobom proizvoditi mlijeko. Sama da uzme da napravi to. Da ti napravi, da jedeš, da piješ. Ne može, ona to nije u stanju. Ali je Allah dao, jedi to, jedi to, jedi to, naredio. I to je upisano u njenom mozgu, ona to mora raditi. A onda, kroz njeno tijelo, prolazi kroz njeno tijelo, to što ona pojede, i onda šta se dešava? Izlazi mlijeko. Koje koristi kome najviše? Jel kravi ili ljudima? Opet ljudima. I kome treba da budemo zahvalni? Hvala ti kravo, živa bila. Hvala ti Allahu koji si stvorio kravu i koji si i nas stvorio i koji si dao i naredio toj kravi. Tačno kako da se proizvodi to mlijeko. Jeste li vidjeli Allahove moći i mudrosti? I šta reći za onoga čovjeka koji nije zahvalan Allahu Đelešanu? Šta reći za onoga ko neće da klanja? Šta reći za njega koliki on grijeh čini? Kad je Allah dao sve ovo što imamo da nam koristi, a taj čovjek neće da zahvali. Čovjek kad mu dadneš nešto lijepo, pokloniš mu, šta treba da kaže? Treba da kaže hvala ti, nek te Allah dobrom nagradi. Jel' tako? Ali ti njemu nešto dadneš lijepo, a on kaže, ne valjaš ti, ti si loš, ti si ovo, ti si ono. Jel' taj čovjek dobar? Ne može biti gori. Kaže se za toga čovjeka da je nezahvalan. Kaže se za toga čovjeka da nije pošten.
jer ne prizna onome komu čini dobro, neće da zahvali. Dakle, Allah dželle šanuhu stvara čovjeka. U kakvom obliku? U najljepšem obliku. I šta još stvara pored toga? Stvara sve što koristi ljudima. Vidite ovu kišu koja pada. Da li to samo od sebe pada? Ili kada hoće, ili gdje hoće? To Allah određuje. A kako to biva? Po Allahovim zakonima, po kojima se sve mora vladati. Sve se mora po Allahovim zakonima vladati u prirodi. Jeste li znali za to? Da se zemlja mora tačno kretati kud je Allah propisao i drugačije ne može. Po Allahovom propisu i rasporedu. Da sunce tačno mora izaći onda, a onda zaći. U ovo vrijeme izaći, a ono zaći. Ko je odredio te zakone? Isto tako kada kiša pada. Odredio je tačno gdje će padati i koliko će padati. I ne može ni jedna kap kiše pasti bez Allahovog znanja i odredbe. Pa možete li sad zamisliti koliko Allah zna i kolika je samo Allahova moć? Dakle, pada kiša. Koriste ljudima. Dalje, Allah je dao da iznikne iz zemlje ono što će koristiti ljudima. Hrana koju koristimo u našem životu. I to je Allah dželešanuhu dao. Kako to niče? Ko će mi reći kako? Kako će jedna biljka izniknuti? Možete li reći? Iz čega ta biljka iznikne? Iz zemlje, ali iz čega? Iz korijena, iz čega? Iz košpice one, tačno je. Iz košpice. Iz onog zrna pšenice. Iz onog zrna čega? Kukuruza i tako dalje. I šta se desi? Izraste u veliku biljku koja nama koriste ljudima. Allah Đelešanu to stvorio. Možemo li mi to stvoriti? Ne možemo. Ko najpametnija bića ovdje na zemlji koja žive. Nismo u stanju to da stvorimo. A može li to samo od sebe nastati? Hajde, nek nastane ako može samo od sebe. Nije u mogućnosti. Samo po Allahovim zakonima se mora vladati. I tako život biva. Cjelokupni život. Da se sve vlada po Allahovim propisima i zakonima. Jel vi vidite kakva je razlika između zime i ljeta? Pravite li razliku? Zimi šta ima? Snijeg pada. A ljeti ima snijega? Ne samo da nema snijega, nego rijetko i kiša pada. Ljeti je vrućina velika. A šta se onda to dešava u prirodi? Pa zimi bude hladnoća, a ljeti bude vrućina. Ili nešto drugo. Jeste li čuli da ima gore na jednom dijelu svijeta da je stalno led i snijeg? Jeste li čuli za to? Gdje žive pingvini? Gdje žive eskimi? Jeste li čuli? Stalno led. Planine leda. Čuli ste za to? Dobro. A jeste li čuli da isto tako ima mjesta na zemlji gdje je stalno vrućina? I to ogromne vrućine, gdje su pustinje, gdje je velika vrućina, gdje Allah stvorio kamile koje prevoze ljude. Jeste li čuli da ima takvih mjesta? Dobro. Ko će mi reći, zašto je gore stalno led, a dole stalno vrućina? Zato što je Allah tako naredio tačno, ali šta još? To se vlada po Allahovim zakonima. A kakvi su da vidimo ti Allahovi zakoni? Prvo, tamo gdje je stalno led, tamo je sunce, tamo sunce slabo sija, tamo sunce slabo dopire. Ne ima vrućine, inače da je vrućina šta bi bilo, istopio bi se taj led i snijeg. To mjesto je malo udaljenije od sunca. A ovo mjesto u kome je stalno vrućina, to je bliže suncu. I šta onda? Zamislimo da je cijela zemlja daleko od sunca negdje.
šta bi bilo sa zemlje? Stalno bi led bio. I ne bi bio moguć život nikako. A da je bliže malo suncu, šta bi onda opet bilo? Svi bi izgorili. To bi bio džehennem na ovome svijetu. Gotovo bi sve bilo. Tačno je Allah odredio gdje treba da bude zemlja i kako da se kreće oko sunca. Ne smije se približiti niti odaljiti. Više nego što je Allah odredio. I sve je to Božja odredba. I svemu nas tome uči Allah dželešanuhu. Kako je stvorio i šta nam je sve dao na ovome svijetu. I Allah dželešanuhu nije samo milostiv ljudima, već je milostiv i životinjama. A znate li kako je milostiv životinjama? Jeste li vi svjesni toga? Ko će mi o tome govoriti? Milostiv je životinjama po tome kada stavite pred sebe jednu mačku i pogledate ju. Jeste li vidjeli kako njeni mačići doje mlijeko od svoje majke mačke? Jeste li gledali to? Vidjeli ste? Ili janje, kad doji, kad uzima mlijeko od svoje majke ovce. Jeste li vidjeli to? Odakle je to mlijeko u stomaku? Odakle je to mlijeko u stomaku mačke, u stomaku ovce, krave i tako dalje? Odakle je to mlijeko? Je li to mačka, ovca ili krava proizvode? Sami po sebi znaju kako se to pravi. Allah je to tako stvorio. Da može ono nahraniti svoje malo mače. Jeste li vidjeli toga čuda? I Allah je milostiv i životinjama. Stvorio ih da nam koriste. A milostiv je i ljudima. Po čemu? Što nam je dao? Šta? Zdravlje. Što nam je dao san? Što nam je dao hranu? San. Kako je san jedna blagodat Allahova? Ko će mi to ukazati? Kad smo umorni, tražimo da legnemo da zaspimo. Zašto da zaspimo? Da se odmorimo. To je Božja blagodat. Odmor. Da zaboravimo ono što smo radili. Da odmorimo svoj mozak. Da nešto lijepo sanjamo. Zdravlje od Allaha dželešanuhu. I to je velika blagodat. I kada vidimo da je to Božja blagodat, ko će mi to reći? Kada je zdravlje Božja blagodat? Kada osjetimo da je Božja blagodat? Kad se razbolimo, onda kažemo, Bože dragi, da hoću biti zdrav, Bogdo. Ali kad smo zdravi, šta onda? Onda zaboravimo skroz da smo zdravi. Ali kad si bolestan, onda se sjetiš, da sam Bog do sada zdrav. Da mi je sada zdravlje. Dakle, osjećaš kolika je Božja blagodat zdravlje. I ne samo to, hrana, zdravlje i život koji je Allah dao ljudima. Već šta je još dao, kao najveću svoju blagodat. Šta? Pored života, dao je sve što je stvorio i pored svih ovih blagodati, dao nam je, odredio nam kako treba da živimo. Nije nas Allah samo stvorio i dao nam poklone ove blagodati i ostavio nas da kaže radite kako hoćete. Ne može tako kod Allah. Allah te stvorio i hoće da radiš po njegovim zakonima. I sve se vlada po Allahovim zakonima. Gdje? U prirodi. I kada u prirodi se ne bi vladalo po Allahovim zakonima, šta bi nastupilo? Katastrofa, nered. Ne ima kiše, problem. Zemlja sudara se sa mjesecom, problem. Ne poštuju se Allahovi zakoni, moraju se poštivati. Ali, Allah dželešanu u čovjeku daje, evo gledaj, ovo su moji zakoni. Od mojih zakona je da moraš vjerovati. Od mojih zakona je da moraš klanjati postit. Od mojih zakona je da moraš biti poslušan i pokoran kome? Svojim roditeljima. Allahu svakako. Pa svojim roditeljima onda. Od Allahovih zakona je da poštuješ starije.
Od Allahovih zakona je da tražiš nauku, da učiš što više, da saznaš o Allahu Đelešanu što više. Jer kad učiš o prirodi, učiš isto tako i o Allahu Đelešanu. Kako? Jer je stvoritelj prirode ko? Allah. I kad učiš o prirodi, učiš i o Allahu. Učiš o Allahovoj moći, o Allahovom znanju i mudrosti. Dakle, sve su to dužnosti koje smo dužni da činimo, koje nam Allah Đelešanu naređuje. Šta će se desiti ako čovjek ne posluša Allaha Đelešanu, ako Allahu ne bude pokoran? Šta će se desiti? Šta se dešava u prirodi ako priroda ne posluša Allaha? Katastrofa nastupa i zato nema nereda u prirodi, samo red. Ali čovjeku je dato, evo ti čovječe radi. I ako posluša Allaha, šta će biti? Nagrada i dobro, imaće sretan i uredan život. Biće sretan i zadovoljan. A ako ne bude poslušao Allaha, pored džehennema što će imati, šta će još biti? Imaće neuredan i nesretan život. Neće biti zadovoljan u svome životu. Lutaće. I zato vidite da ima ljudi, a vi to potvrdite, je li tako? Ima ljudi koji ne znaju gdje će pa idu po kafićima. Je li ima takvih ljudi? Tamo one prostorije gdje probijaju uši, ona muzika, ona jaka muzika glasna, tamo gdje čega još ima, onog dima, tamo gdje ima alkohola, gdje se uništava ljudsko tijelo da Bog sačuva. Vidjet ćete ljudi da ide po kockarnicama, da uzme pare, pa da se kocka misli da će dobiti, ono izgubi. Ne smije se to tako raditi. Vidite ljudi da ne vjeruju nikako Allaha. I kad ne vjeruje Allaha, šta se dešava? Ne radi po Allahovim propisima. A ako ne radi po Allahovim propisima, onda šteta se vraća njemu samome. Onda je on na šteti, a nije Allah. Jel' tako? Onda taj koji ne radi po Allahovim propisima, to šteta se odnosi na njega. Evo vam jedan primjer. Allah kaže ne smije se jesti svinjsko meso. I vjernik vjeruje Allah i kaže Bože ja poštujem tvoje zakone i ja radim po tome. Neću ne do Bog uzeti toga svinjskog mesa. Ja znam to što ti zabranio i ja poštujem tvoj zakon. Osobito kad znam da svinja hoće pojesti krepanu životinju, mačku, miša, sve što nađe svinja pojede. I ja sad to da jedem, Bože me sačuvaj. Tu pogan da stavljam u svoja usta i svoj stomak. I tako vjernik poštuje Allahov zakon i zdravlje u redu. A onaj ko ne vjeruje, kaže, ne znam ja, neću ja, to mene ne interesuje. I uzme, ne znam ja za Allahove propise i zakone. I uzme i jede to što je Allah zabranio. Jel to Allahu škodi nešto? Jel to škodi Allahu što taj čovjek jede? Allahu to ne može naškoditi ništa. Nego kome škodi i šteti? Onome, nije tebi, jer ti ne jedeš to, nego šteti onome koji jede to, koji se suprotstavlja Allahovom zakonu. I onda se razboli. Onda se razboli. Onda bolest dobiju. Pa po bolnicama, pa ga režu, pa ga paraju, pa vade iz njega to, liječe ga i sve šta ne bude. Alkohol isto tako ko pije. Pamet izgubi. Pa radi budalaštine. Što pametan čovjek nikada ne može uraditi. Taj koji pije alkohol i suprotstavlja se Allahovom propisu. Je li Allahu škodi nešto? Ne može Allahu naštetiti. Nego kome šteti? Samom sebi koji jede i pije to. Koji ne poštuje Allahove zakone. Onaj ko neće da klanja. Kome šteti? Samom sebi on štetu nanosi. Zašto? A to. Što namaz odgaja i tijelo i dušu. Jeste li vi vidjeli one sportiste? Sportiste, one trkače. Što idu izutra, ustanu, oni ne klanjaju sabah, mnogi. Neki i klanjaju, ima i njih muslimana. Ali, oni koji ne vjeruju, ja kažem, kad ustane izutra, uzme pa trči. 2-3 sata, vježba se, je li tako? Onda dođe umoran, ništa od njega nema. Ali kako islam? Islam ti kaže, ustani na sabah pa klanjaj 4 rekata, 2 sunneta i 2 farza.
i to tačno određeno. Kad klanjaš nisi se umorio, ali si svoje tijelo učinio jačim i čvršim i šta si još uradio? Svoju dušu, osjećaš ljepotu u duši. I to je ljepota. Onaj misli da je u onome trčanju, samo u trčanju, trčanje je preporučivo, ne znate, vježbanje i to. Ali to ne može zamijeniti namaz, nikada. Uz namaz može se trčati, može se vježbati, sportovima baviti i tako dalje. Sve ovo kad vidimo, ove Allahove propise, šta zaključujemo? Da je Allah taj koji je stvorio sve, nebesa i zemlju, čovjeka i bilje, životinje i sva druga stvorenja za koja znamo i ne znamo. I da je Allah taj koji je uspostavio zakone, po kojima se cijela priroda vlada. I postavio je zakone po kojima čovjek se mora vladati. I ako radi, potom je čovjek, bit će sretan i uspješan. Ako ne bude potom je radio, bit će nesretan i neće imati zadovoljstva u svome životu, samo će lutati i samo će propadati. I zato poruka je svima vama. Ovo dobro poslušajte i zapamtite. Poruka svima vama. Da što više učite o islamu. Da što više saznate iz islama. Da bi bili dobri vjernici i dobri muslimani. Da budete sretni u vašem životu. Dalje, da naučite i od drugih nauka koje koriste u ovom svjetskom životu, preko koje ćete vidjeti veličinu Allaha dželešanuhu i saznati sve što vam je korisno za življenje na ovome i budućem svijetu. Dužnost je baviti se naukom i to ostaje pred vama, da se potrudite u vašem životu, isto tako da izvršavate Allahove propise i da se čuvate strogo harama, kao i da pazite svoje roditelje, da budete im poslušni, da ih poštujete i da budete korisni svim ljudima. To je posljednja ova poruka, da je zapamtite i da to primijenite. الناس بها تسعد وسحاب يهطل مغفرة ليغيث قلوبا تتوقع